Američki državni sekretar Michael Pompeo boravit će u kratkoj poseti Sloveniji, tokom koje će biti potpisana zajednička izjava o bezbednosnim pitanjima u vezi sa 5G mrežom. Pompeo je boravio u Češkoj, prvoj stanici evropske turneje koja ima veliki dnevni red, uključujući i ulogu Kine u izgradnji 5G mreže, a posle Slovenije posetit će Austriju i Poljsku. Pompeo je u Evropu stigao nakon što je američki predsjednik Donald Trump krajem prošlog mjeseca najavio smanjenje vojnog prisustva SAD u Njemačkoj. Prema ranijim navodima slovenačke agencije STA, tekst nacrta deklaracije predviđa bezbednosnu proveru korporacija koje nude 5G tehnologiju, transparentnost njihove vlasničke strukture, da li poštuju pravo intelektualne svojine i zakone u vezi sa transparentnošću korporativnog upravljanja. Slične zajedničke izjave SAD su već potpisale sa Poljskom, Rumunijom, Estonijom i Letonijom, a njihov cilj je, pored ostalog, da naglase važnost bezbednosnih digitalnih mreža na nivou Evropske unije i NATO. Iako se njegovo ime u nacrtu dokumenta direktno ne spominje, navodi STA, cilj izjave verovatno je namera za uvođenje restrikcija kineskom tehnološkom gigantu Huawei-u, s obzirom na to da predsjednik Trump već duže vreme pokušava da odvrati saveznike od poslova na tom području sa Kinom i Huawei-em zbog navodnog bezbednosnog rizika i potencijalne mogućnosti špioniranja za račun kineskih vlasti. Prema najavama i slovenačke vlade, razgovori će biti posvećeni jačanju bilateralnog dijaloga na političkom i ekonomskom polju, a SAD su zainteresovane i za jačanje saradnje na području energetike, posebno kada je reč o mogućnosti izgradnje drugog bloka nuklearke Krško. Pompeov dolazak u Sloveniju prva je poseta nekog američkog zvaničnika tako visokog ranga nakon niza godina. Aktualni slovenački premijer Janez Janša u vreme dok je bio u opoziciji često je optuživao prethodnike da su zanemarili odnosa SAD i obaveze u NATO jer nisu investirali u vojsku i naoružanje.